suštine, s obzirom da nas pravila konstituirajuća odruga će biti vjerojatno više radna. Htjeli smo se predstaviti, htjeli smo vam na neki način kazati da ćemo biti na dispoziciji u budućnosti za sva pitanja, kad je u pitanju naš skupštinski rad. I isto tako možda osvrnuti se kratko na ovih 40 dana nove gradske vlasti. Evo, ja bih za početak samo rekao da, naravno, želeći im sve najbolje, želeći im uspješan rad, da svi zajedno budemo na dobrobiti građana grada Zagreba i grada Zagreba u cjelini. Dakle, da nakon ovih 40 dana možemo samo prokomentirati onu njihovu krilaticu, govorim o vladajućima, da će to sve skupa biti transparentno, da će biti odgovorno i da će biti efikasno ili učinkovito. Transparentno, to ste vidjeli sami koliko je transparentno. Mislim da svi imamo dojam da je u stvari jedan dio stvari rađen sa figom u džepu, jer ako smo govorili u toj predizbornoj kampanji da ćemo, i tako smo se svi na neki način zaklinjali, da ćemo raditi transparentno, ispalo je na kraju u stvari da je novi gradonačelnik za vrijeme tih obećanja i davanja tih obećanja već razgovarao s čovjekom koga je vrlo netransparentno postavio u poziciju šefa holdinga, a druga imenovanja ste vidjeli sami, ne vrijedi ih ni komentirati, jednostavno nisu sukladna zakon. Možda taj zakon je dobar i možda definitivno treba razmisliti o tome da se taj zakon mijenja. I definitivno da sam i sam u toj poziciji vjerojatno bih htio imati veću kontrolu, odnosno pročelnike koji su iz mog tima. Međutim, se najave ukidanja poticajne mjere, roditelji odgojitelj, Domovinski pokret u skladu s našim predizbornim komuniciranjem snažno se protivi ukidanju te mjere. Oko 5.500 ljudi do sada koristi ovu mjeru. To je mjera koja se ne može podvesti, dakle, pod nazivnik štednje, jer se radi o suštinskoj, dakle, temeljnoj mjeri za poticanje, nataliteta, odnosno za, dakle, temeljnoj demografskoj mjeri koja je ključna za naše društvo i smatramo je jako, jako važno. 25 dana u svakom slučaju premalo da bi se iznjedrio neki sustavni plan, reforme, dakle, koji mora biti, svaka promjena snažna traži ozbiljnost u pristupu i definitivno je premalo proteklo vremena da bi smo mi to sada očekivali. Međutim, znamo dobro, posebno u komunalnom sektoru, evo, gospodarenje otpadom, da neke stvari idu u krivom smjeru. Da je prijašnja uprava zacrtala neka rješenja koja su udaljavanje od rješenja. I tako zelene tranzicije za koju se aktualna vlast otvrdno zastupa već dugo godina. Ja mislim ovoga da su u tome autentični. U tom smislu se promjene na tim poljima po nama trebaju moći već sad pomalo vidjeti, jer za njih vremena nema. Dakle, nama svima u Zagrebu, svi koji plaćamo račune, svi koji smo preuzeli kao građani grada Zagreba obveze, dakle, koje idu europskom odgovornom civiliziranom društvu, kakvog smo dio, traže te promjene. Evo, hvala lijepo. Nije sporno da novi gradonačelnik, da nova uprava, dakle, želi imati svoje pročelnike. Međutim, zakon je takav kakav jest, mi smatramo da ga treba mijenjati i da zaista svaki novi gradonačelnik i svaka nova uprava mora imati svoje ljude od stručnog i svakog drugog povjerenja. To nije sporno. Sporno je, međutim, sve ono što se događa glede načina na koji je vlast preuzeta i glede odnosa prema gradskim pročelnicima. Također bih rekla da se ne može tretirati sve ljude koji rade u gradskoj upravi kao kriminalce,
i treba s njima komunicirati, treba s njima raditi, jer javna uprava je servis građana, ona mora funkcionirati, a već sada je očito da ona ne funkcionira na način na koji bi trebala.